Načelnik generalštaba oruženih snaga Ruske federacije Valerij Gerasimov izvršio je proveru isturenog komandnog mesta u Zaporožju na jugu Ukrajine i ukazao na neophodnost blagovremenih preventivnih udara na ukrajinsku vojsku, saopštilo je danas Ministarstvo odbrane Rusije. U toku rada u zoni specijalne vojne operacije načelnik generalštaba oruženih snaga Ruske federacije general armije Valerij Gerasimov proverio je istureno komandno mesto grupe trupa u Zaporoškom pravcu, navodi se u saopštenju. Dodaje se da je na komandnom mestu načelnik generalštaba saslušao izveštaj komandanta grupe general pukovnika Aleksandra Romančuka o trenutnoj situaciji, prirodi neprijateljskih dejstva i izvršenju borbenih zadataka ruskih trupa u Orehovskom taktičkom pravcu. Gerasimov je također skrenuo pažnju komandne grupe na potrebu blagovremenog identifikovanja neprijatelja i nanošenja preventivnih udara.